Ovih dana stupile su na snagu izmjene u režimu saobraćaja u centru Stare Pazove zbog rekonstrukcije Svetosavske ulice. Kako nalaže saobraćajna signalizacija koja je postavljena pored puta, iz pravca Novog Sada, zatim iz pravca Golubinaca, se ne može ka kući fudbala, ka autoputu, ka fabrici Nestle kroz centar Stare Pazove. Za vozila koja dolaze iz pravca Novog Sada Novosadskom ulicom, alternativne ulice su Branka Radičevića, prva odmah levo posle vatrogasnog doma, zatim treća ulica desno Pere Ninkovića do semafora, gde treba skrenuti levo ulicu Vuka Karadžića, koja vodi do izlaza iz Stare Pazove, odnosno ka autoputu Beograd-Novi Sad, kući fudbala i fabrici Nestle. Ovdje skrećemo pažnju vozačima na raskrsnicu ulica Branka Radičevića, Jana Kolara i Zmajovine, posebno četvrtkom kada su zbog zelene pijace velike gužve. Upozorenje se posebno odnosi na kamione i druga vozila većih gabarita. Za vozila iz Novog Sada koja idu u pravcu Nove Pazove ili Golubinaca nema izmjene u režimu saobraćaja i ona mogu kroz centar. Vozači koji dolaze sa autoputa ili iz pravca kuće fudbala idu ka Novom Sadu, treba da se u ulici Vuka Karadžića kod pravoslavne crkve Svetog Ilije prestroje u desnu kolovoznu traku na semaforu krenu desno ulicu Pere Ninkovića, zatim u prvu ulicu levo Branka Radičevića, kojom se kreću sve do vatrogasnog doma, gde skretanjem desno ulaze u Novosadsku ulicu koja vodi ka Inđiji, odnosno Novom Sadu. Izmene u saobraćaju važe i za vozače koji iz pravca Nove Pazove nameravaju do, na primjer, kuće fudbala. Oni bi trebalo da odmah posle baze Srem puta, a pre restorana Putnik, skrenu desno ulicu Nikole Momčilovića i držeći se te ulice stignu do hrama Svetog Ilije, gde na semaforu idu desno ulicu Vuka Karadžića, koja će ih odvesti u pomenutom pravcu. Isti pravac je na raspolaganju vozačima koji opet, na primjer, od kuće fudbala žele u Novu Pazovu ili Batajnicu, samo što se ulici Vuka Karadžića na semaforu prestrojavaju u levu kolovoznu traku, skreću levo ulicu Nikole Momčilovića, koja će ih odvesti do glavne saobraćajnice na put koji vodi do Nove Pazove. Učesnicima u saobraćaju dok traju radovi savjetujemo strpljenje, poštovanje saobraćajnih propisa i signalizacije i maksimalan oprez.